Danas se širom svijeta obilježava 16. novembar, Međunarodni dan tolerancije kojeg je proglasila Generalna skupština Ujedinjenih naroda 1996. godine, istaknuvši da će taj dan biti dan poštovanja i uvažavanja drugačijih od nas. Ovog jutra o toleranciji razgovaram sa gospodinom Harisom Plakalom, generalnim sekretarom Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. Dobro vam jutro i dobro mi došli. Dobro jutro vašim gledateljima i hvala na pozivu. Gospodine Plakalo, Bosna i Hercegovina je država gdje se stalno ističe to bogatstvo raznolikosti, tradicija, vjera, kultura. Međutim, čini se da je također država gdje se u praksi pokazuje da nekako malo tolerišemo drugačije od nas, pogotovo u vremenu u kojem danas živimo. Nameće se pitanje, jesmo li mi zaista tolerantan narod? Pa, ukoliko me pitate o građanima unutar Bosne i Hercegovine i u narodima u Bosni i Hercegovini, svakako da jesmo, zasigurno, jedni od najtolerantnijih u regionu. Neću sada govoriti onda kada neko zasluži nešto ili ne zasluži, pa naiđe jednostavno neke negativne komentare cijele populacije. Međutim, ukoliko gledamo u globalu, jesmo, ali institucionalno vrlo smo daleko od toga. Vi znate da mi imamo Ustav Bosne i Hercegovine, odrednice koje na neki način diskriminiraju sve one koji bi se u slučaju izbora za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine željeli kandidirati, a nisu iz tri konstitutivna naroda koji su ustavom uvaženi unutar Bosne i Hercegovine. Tako da to su neki elementi koje moramo popravljati i ne možemo baš toliko reći da je ova povelja, odnosno deklaracija Generalne skupštine UN-a o toleranciji, da se ona toliko institucionalno primjenjuje ovdje u Bosni i Hercegovini. Kada govorimo o toleranciji generalno na stranu politika, kada govorimo o toleranciji u svakodnevnom životu, šta biste vi rekli, gospodine Plakalo, šta je za vas tolerancija, šta bi ona podrazumijevala? Pa mislim da je tolerancija prihvatanje drugačijega, različitoga, ali poštivanje svih onih i mjera, ali i onih običaja i svega onoga što krasi ljude različitih i vjera, i nacija, i kultura, pripadnosti, pa opredjeljenja, ako hoćete, i profesionalne, dakle, opredjeljenja. Sve je to tolerancija. Tolerancija je na svakom ćošku danas i na svijetu. I ukoliko nismo dovoljno tolerantni, onda se zaista moramo zapitati šta sa nama nije u redu po tom pitanju. S tim u vezi, evo kada govorimo o Evropskoj uniji, pa i svijetu, generalno, šta biste vi rekli, koji su to narodi najtolerantniji i po čemu se ta tolerancija nekako najviše ističe? Pa nisam čitao te neke statistike, ali nekako, evo, po onome što znam, nekako skandinavski dio je taj koji najviše prednjači u toj nekoj toleranciji naspram cijele Evropske unije, ali ja opet volim kazati, nismo ni mi unutar Bosne i Hercegovine toliko netolerantni, samo je potrebno da malo više institucionalno uradimo na tim pitanjima, ali i u obrazovnom sistemu, dakle, da mlade ljude, da našu djecu od malih nogu učimo vrijednostima tolerancije i uvažavanja, a ne vrijednostima razdvajanja, različitosti, čak nekada i konfrontiranja po raznim pitanjima koja nas vraćaju možda u neku prošlost. Sve su to neke negativne pojave. Imamo primjera iz obrazovnih sistema, nažalost, i unutar Bosne i Hercegovine, gdje se ne doprinosi toleranciji kao što bi se trebalo doprinositi. Tako da su to svakako sve elementi koji bi trebalo ispravljati. Da, upravo jedan od projekata Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini bila je promocija tolerancije, pa ste imali jednu posebno osmišljenu i zaista zanimljivu nagradu za najtolerantnije ljude, gradove. Pa evo, da li još uvijek imate praksu dodjeljivanja te nagrade i evo, za one koji još uvijek nisu upoznati, recite nam nešto više o samoj nagradi, kako ste došli do osnivanja iste? Pa to je pokrenuto prije, ja mislim, nekih 7-8 godina. I zaista u početku smo počeli da radimo sa vjerskim zajednicama unutar Bosne i Hercegovine. Radili smo sa Katoličkom crkvom, Pravoslavnom crkvom, Islamskom zajednicom, sa vodećim poglavarima tih islamskih zajednica, gdje smo organizirali zaista jedan vid vrsnih kvalitativnih i kvantitativnih predavanja za i mlade, i studente, i sve one koji su bili zainteresirani posjetiti nešto tako. Onda smo došli na ideju da oformimo jedno takvo priznanje koje bismo eventualno dodjeljivali gradovima koji najviše pomažu toleranciji, uvažavanju različitih i u vjerskom segmentu i u svakom drugom segmentu. Tako da smo to pokrenuli i zaista imali smo i uspješni projekat. Evo, ja se sjećam jednog projekta sa i ambasadorom Republike Turske, gospodinom Miliznom, koji je boravio prije nekoliko godina ovdje, kada smo obišli nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini zajedno sa njegovom delegacijom, gdje smo
i unutar Republike Srpske imali aktivnosti i na neki način približili stajališta sami građana o tome šta znači Turska i šta znači njihova uloga u procesu pomirenja. Jeste možda malo apsurdno ovako da nešto što je evropsko kao što smo mi organizira nešto što dolazi iz Turske, ali mislim mi trebamo prihvatiti svaku ruku i pomirenje i svaku ruku pomoći koja nam dolazi u Bosnu i Hercegovinu. A kad su u pitanju ove nagrade, evo, moram istaći da smo imali jako dobru saradnju sa gradom Zagrebom i pokojnim gradonačelnikom gospodinom Bandićem. Sa njim smo najviše sarađivali. Također i Derventa, Mostar, mnogi drugi gradovi, pa čak i političari, individualci iz Bosne i Hercegovine su bili nosioci ovih nagrada. Tako da, evo, nekako je to malo korona jeli, omela i stavila na stand-by, ali nadamo se da ćemo u budućnosti nastaviti sa tim projektima. Evropski pokret za Bosnu i Hercegovinu, Bosni i Hercegovini egzistira od 2005. godine, ako se ne varam. Pa evo, za one koji još uvijek nisu upoznati sa vašim radom, koji su to vaši ciljevi i misija u našoj zemlji? Tako je, mi egzistiramo 2005. godine. Pridruženi smo član Evropskog pokreta Brisel, dakle i posmatrači i članovi. Učestvujemo u radu organa iz Brisela. Ono što je vrlo važno je da smo mi prisutni u više od 50 lokalnih zajednica širom Bosne i Hercegovine. Imamo potpisane memorandume i sporazume o saradnji kako sa entitetskim parlamentima, tako i sa državom parlamentarnom skupštinom Bosne i Hercegovine, državnim organima, brojnim ministarstvima, poslovnim subjektima. Trudimo se na neki način da svojim doprinosom kroz svoj rad na polju evropskih integracija dodamo nekako značaju sami dakle, put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, ali i da pomognemo svim onim koji su zainteresirani da pomognu Bosnu i Hercegovinu. I tu bi zaista izdvojio i naše poslovne lobije, poslovne forume koje uspješno organiziramo. Nedavno smo prije nekih 20 dana u Travniku pod pokroviteljstvom i saradnje sa vladom Srednjobosanskog kantona i općinom Travnik imali jedan poslovni forum koji se odvijao cjelodnevno. Ambasador Republike Slovenije, zemlje koja trenutno predsjedava Evropskom unijom, također je boravio sa nama u Travniku prilikom te posjete, uzeo učešće na aktivnostima koje smo tamo organizirali. Tako da, evo, trudimo se kroz razne aktivnosti, dakle, a njih je zaista mnogo, od uručivanja određenih priznanja za sve one koji su doprinijeli nešto na evropskom putu u Bosni i Hercegovini, ali isto tako evo i priznanja za odlazeće ambasadore i diplomate iz Bosne i Hercegovine koji odlaze, jer vi znate da Bosna i Hercegovina nažalost još uvijek nema uređen zakon o ordenju Bosne i Hercegovine gdje bismo mi mogli da uručimo odlikovanje svakom onom diplomati koji je bio u misiji Bosne i Hercegovine doprinio stabilizaciju odnosa svoje zemlje sa Bosnom i Hercegovinom. Tako da evo mi na neki način nadomještavamo tu ulogu kao što je dosta naših kolega iz parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine rekao da smo tu nekako posrednik u tim aktivnostima. Spomenuli ste put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Gdje se mi trenutno nalazimo na tom putu? Pa, mi trenutno moramo da ispunimo 14 prioriteta. Neke smo ispunili. Nažalost, dobili smo nedavno ovaj negativan izvještaj Evropske komisije koji je bio na neki način očekivan zbog trenutne političke situacije unutar Bosne i Hercegovine i svih ovih konfrontiranja. Nažalost, nema tolerancije koliko vidimo. Mnogo više bih volio da je nije u političkom diskursu unutar Bosne i Hercegovine, ali to nije slučaj. Ostalo su nam da usvojimo zakone o sukobu interesa, zakone o javnim nabavkama, zakone o VSTV-u, zakon o porijeklu imovine, zakon o finansiranju političkih stranaka. Sve su to neki zakoni koji stoje na čekanju. Nažalost, zbog ove sada situacije koja vlada u institucijama Bosne i Hercegovine, blokade od strane određenih političkih predstavnika, imamo situaciju kakva jeste i trenutno sve to stoji. Nisam optimista da ćemo moći kazati da ćemo u narednih 10 godina se približiti Evropskoj uniji, a i sama Evropska unija još uvijek nije dala neke konkretne rokove generalno za sve zemlje Zapadnog Balkana. Vidjeli smo šta se desilo sa Sjevernom Makedonijom, vidjeli smo šta se dešava sa Albanijom. Mislim da tu evropska administracija mora malo više dati akcenta i malo više uzeti u obzir sve one napore koji su i Albanija i Sjeverna Makedonija učinile na putu ka Evropskoj uniji. Gospodin Plakal, evo za kraj našeg razgovora pričamo danas o toleranciji, pričamo o tome koliko smo tolerantni. Pa bih voljela da pošaljete i poruku našim gledateljima šta to mogu učiniti danas, ali evo i svaki drugi dan kako bi podigli taj možda prag tolerancije koji je u nekim slučajima jako nizak. Pa svakako uvažavanje svih drugih, ostalih, drugačijih. Ne moramo uvijek osuđivati ljude na osnovu njihovog izgleda, na osnovu njihove boje kože, na osnovu njihove religije, na osnovu načina na koji oni govore. Dakle, često u Sarajevu čujem nekada komentare na nekoga ko govori drugačiji dijalektom iz Bosne i Hercegovine. I to je jedna vrsta
segregacije, netolerancije. Volio bi da svi se okrenemo ka poštivanju, međusobnom uvažavanju i naravno tako doprinesemo evo, i boljem stepenu tolerancije među samim građanima Bosne i Hercegovine i među samim nama.